Nadre su, naravno, uprave za javne nabavke su prošle godine došle i dvije prijave korupcije, veoma ozbiljne. Jedna se radila o falsifikovanju bankarske garancije i prijavilo je lice koje je smatralo da je ona falsifikovana, što u samom procesu ozbiljnosti ponude predstavlja veoma ozbiljno kršenje procedura javne nabavke i ulazi u zonu, da kažem, krivične odgovornosti. I druga, koja se odnosi na favorizovanje, odnosno na tendersku dokumentaciju, gdje je lice prijavilo da smatra da je došlo do ozbiljne zloupotrebe načela obezbeđenja konkurencije i načela ravnopravnosti. To su neke stvari koje se veoma, da kažem, mogu uticati na tok ishoda postupka javne nabavke, jer se radilo o, da kažem, tenderima sa visokom vrijednošću, procijenjenom vrijednošću. Da bi sve ove radnje, da kažem, u poboljšanju opšte integriteta i etičkih dimenzija, onda smo morali da odradimo puno na samom portalu javnih nabavki, na propisivanju tog detaljnih obaveza s aspekta planiranja i svega onoga što ugradimo i odradimo savjetodavne usluge na jedan odgovorniji način i na veći stepen u smislu zakonitost provođenja javnih nabavki. Da bi ovo sve uradili, morali smo da imamo jedan odgovoran odnos prema partnerima, prije svega sa poslovnom zajednicom. Uključili smo veoma jako biznis sektor. Ovo je prilika da kažem da Unija poslodavaca, zajednica opština, Privredna komora, Montenegro Biznis Alijansa su nam odlični partneri i mi smatramo da iz tog začaranog kruga korupcije napor upravo moramo napraviti kroz ovakvu saradnju tog poslovnog sektora. Jer smatram i dalje da je ponuđač najbolji čuvalac ovoga sistema jer je on zainteresovan za obligaciju sa državom, a država je dobar poslodavac. Naravno da smo išli na i osnaživanje tih internih i eksternih mehanizama kontrole, veoma važan segment koji potiče s aspekta osnaživanja inspekcijskih službi i svih onih mehanizama kontrole koji treba da isprate jedan i daju jedan dobar stimulans za efikasno trošenje.